Želim vam dobro veče. Moje ime je Aida Spahić, gledate OBN. Dobro veče, moje ime je Edis Deljković. Na početku emisije Vijesti dana. Izbori u Bosni i Hercegovini u prvoj sedmici oktobra. Međunarodna agencija za kreditni rejting smanjila ocjenu našoj zemlji. Utvrđen nacrt zakona o oduzimanju imovinske koristi pribavljene kaznenim djelom i prekršajem u federaciji. Novi nemiri u Grčkoj, samoubistva zbog dugova. Prve sedmice u oktobru bit će održani lokalni izbori u Bosni i Hercegovini. Izbori bi trebali koštati oko 12 miliona maraka. Birači će glasati za načelnike 139 opština i gradonačelnika Banja Luke, te za 140 opštinskih vijeća, skupština opština, skupštinu Brčko distrikta, kao i za gradsko vijeće Mostara. Od 12 milijuna koliko se procjenjuje da će biti potrebno za izbore, iz državnog proračuna će biti izdvojeno oko 4 milijuna maraka za aktivnosti koje su u nadležnosti Središnjeg izbornog povjerenstva, kao što su tiskanje glasačkog materijala, distribucija materijala za glasovanje izvan BiH i sl. Ostatak novca trebaju osigurati općine iz BiH. Mi još uvijek nemamo osigurana sredstva u skladu sa izbornim zakonom. Oni nivoji vlasti koji imaju obavez da osiguraju sredstva, to moraju učiniti u roku od 15 dana od dana raspisivanja izbora. Znači u maju kad raspišemo izbore, 15 dana od tog dana mi moramo imati osigurana sredstva. Trenutačno se među političarima u BiH lome koplja u svezi s izborima u Srebrenici. Što se tiče Srebrenice, u ovom trenutku to pitanje je riješeno kao i svim ostalim opštinama u BiH. Znači ona u ovom trenutku nema nikakav poseban status. I ukoliko bi se sada raspisali izbori, važili bi za Srebrenicu kao i za sve druge opštine. Situacija oko izbora u Mostaru još je uvijek nepoznata. Što se tiče Mostara, to pitanje još nije riješeno. Rano je bilo šta govoriti, o tome će svoj stav donijeti Centralna izborna komisija BiH. Ukoliko se do dana raspisivanja izbora ne riješi pitanje Mostara, da li će se i pod kojim uslovima održati izbor uopšte. Odluka o raspisivanju izbora bit će donijeta početkom svibnja. Međunarodna agencija za kreditni rejting Moody's snizila je kreditni rejting Bosni i Hercegovini, objavila je Bosansko-Hercegovačka centralna banka. Moody's je tako kreditni rejting Bosne i Hercegovine sa B2 negativan snizio na B3, odnosno na posmatranju negativno. Obje ocjene su u kategoriji neinvesticionog rejtinga, odnosno pokazuju kreditnu sposobnost sa špekulativnim elementima i visokim kreditnim rizikom. Strukturne i ekonomske reforme nisu urađene. To je prvi i ključni moment vezano znači za lošu ocjenu kreditnog rejtinga. Naime, i dalje je došlo do pada stranih investicija u Bosni i Hercegovini, to uzastopno u prva tri mjeseca ove godine, kao i ostalih ekonomskih pokazatelja. Kada u pitanju znači industrijska proizvodnja, broj zaposleni i izvoz. Što znači da se Bosna i Hercegovina ponovo nalazi u jednoj fazi, znači recesije. S druge strane, znači nisu se uradile odgovarajuće reforme kada je u pitanju znači finansijska i fiskalna konsolidacija u Bosni i Hercegovini, restrukturiranje budžeta na svim nivoima, zatim ispunjenje naših obaveza prema Međunarodnom monetarnom fondu i na kraju, znači, nije se otvorio investicijski ciklus i to je ključni moment za izlazak ove zemlje iz krize. Na dnevnom redu sjednice Vijeća ministara Bosne i Hercegovine nije bilo tačke o stavljanju van snage dopune zakona o službi o oružanim snagama Bosne i Hercegovine. Umjesto toga Vijeće ministara donijelo je zaključak o prijedlogu paketa financijskih propisa Ministarstva financija i trezora. Sjednica nije završena, prekinuta i nastavak se očekuje sljedeće srijede. Neraspravljanje o statusu otpuštenih vojnika izazvalo je novi revolt kod penzionisanih vojnika. Razočarani na izmaku snaga izjavili su da se njihova agonija nastavlja. Ovo je 17. dan kako vojnici protestuju ispred zgrade parlamenta BiH. Na današnjoj sjednici po pitanju nacrta prijedloga budžeta nije se našao dogovor. Sjednica će biti nastavljena u srijedu sa zaključkom da se PIO Republike Srpske, PIO Federacije da dostavi radnoj grupi u utorak, znači prijedloge o izmjenama i dopunama, odnosno usklađivanju naših penzija sa srodnim kategorijama koje dolaze iz srodnim boračkim kategorijama koje dolaze iz Republike Srpske, odnosno iz Federacije. Da bi radna grupa, znači Vijeću ministara dostavila te prijedloge da bi se oni očitali
o njima na sjednici koja je ponavljam zakazana za sljedeću sredinu. Ništa tu, znači produženje ove naše agonije ovdje pod otvorenim nebom, znači mi ćemo ostati do srijede, sačekat ćemo znači te izmjene i dopune i sačekati da vidimo stav vijeća ministara po pitanju svega ovoga. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine na današnjoj sjednici jednoglasno je utvrdila nacrt zakona o oduzimanju imovinske koristi pribavljene kaznenim djelom i prekršajem u Federaciji Bosne i Hercegovine. Ovim činom započeta je era usvajanja zakonskih rješenja koji će biti alat pravosudnom sistemu Federacije u borbi protiv korupcije i organiziranog kriminala. Vlada će uskoro u parlamentarnu proceduru poslati i zakon o formiranju Agencije za borbu protiv korupcije i organiziranog kriminala i to po uzoru na hrvatski USKOK. Na novinarski upit ima li vlada političku potporu za provedbu zakona o oduzimanju imovinske koristi pribavljene kaznenim djelom, federalni premijer Nermin Nikšić je odgovorio kako mu ne treba nikakva potpora ako zakon prođe u parlamentu. Kad zakon usvoji parlament, zakon će se provoditi, kazao je premijer Nermin Nikšić. Nacrt zakona o oduzimanju imovinske koristi pribavljene kaznenim djelom i prekršajem predviđa da se oduzima imovinska korist pribavljena najtežim oblicima kaznenih djela, privrednog i organizovanog kriminala i korupcije, zloupotrebom opojnih droga i drugih teških kaznenih djela iz kojih proističe nezakonita imovinska korist. U proteklim informativnim emisijama kao i emisiji Poslovni svijet informirali smo vas o tome kako ćemo morati uskladiti mnoge propise sa onima u Evropskoj uniji kada Hrvatska uđe u tu zajednicu. Posebno su pominjani granični prijelazi. Tom prilikom u Sarajevu je potpisan ugovor za modifikaciju glavnog projekta graničnog prijelaza Bijača. Prioritet Ministarstva komunikacije i prometa Bosne i Hercegovine su izgradnje i opremanje dva evropska granična prijelaza Biljača i Gradiška, kako bi se omogućio izvoz robe koji zahtijevaju inspekcijski nadzor za proizvode životinjskog porijekla u Republiku Hrvatsku nakon njenog ulaska u Evropsku uniju. Danas smo potpisali ugovor oko izrade modifikacije projekata oko graničnog prijelaza Bijača. Ta modifikacija je prilagodba već predanih projekata novonastalim situacijama u vezi ovih